Ugovori koji su potpisani prema rečima ministarke rudarstva i energetike predstavljaju prvi korak realizacije nacionalnog projekta u smanjenju potrošnje električne i toplotne energije koja će dovesti do povećanja energetske efikasnosti na teritoriji Srbije. U stvari predstavljaju prvi korak ka tome da učinimo sve u narednih nekoliko godina da smanjimo potrošnju energije najmanje za 30–40%. Javni poziv je trajao mesec dana. Prijavilo se 87 opština, a 67 je ispunilo sve potrebne kriterijume. Sledeći korak je raspisivanje 2 javna poziva, a njih raspisuju lokalne samouprave. Prvi javni poziv koji treba da se raspiše do 10. jula je javni poziv ka kompanijama koje će uopšte obavljati ove poslove zamene stolarije, izolacije kuće ili zamene kotlova. Sledeći javni poziv koji mora takođe jedinice lokalne samouprave da raspiše jeste javni poziv ka građanima i građankama, dakle ka domaćinstvima. Grad Užice spada u lokalne samouprave koje godinama unazad dosta pažnje pridaju energetskoj efikasnosti. Pre svega sa 2 cilja. Prvi cilj je da poboljšamo energetsku efikasnost u gradu Užicu, a kao grad imamo problem i kvaliteta vazduha u gradu Užicu, pa prema tome sve nam ovo doprinese i da je kvalitet vazduha u gradu Užicu unazad nekoliko godina se poboljšao. Užice je od Ministarstva rudarstva i energetike u ovoj godini dobio 9 miliona dinara. Grad je iz budžeta izdvojio isto toliko, pa će ukupno 18 miliona dinara u gradu na obali Đetinje biti opredeljeno za sufinansiranje zamene stolarije, izrade izolacije i nabavke kotlova na gas. Nadamo se da će to biti sledeće godine još više. Mi smo u stvari grad koji može poslužiti kao primjer dobre prakse, koji unazad godinama se upravo bavi sa sprovođenjem mera energetske efikasnosti u svom gradu. Procenjuje se da će već sa predstojećom grejnom sezonom biti vidljivi pozitivni efekti, jer se očekuje ušteda oko 47 miliona kilovat-časova. To je, kako kažu stručnjaci, proporcionalno radu 3 prosečne gradske toplane.